Na prvom mjestu akida i ubjeđenje, vjerovanje jednog muslimana mora da bude svakome na prvome mjestu. I to je ono o čemu će prvo biti pitan u svome kaboru, o svome gospodaru, o svojoj vjeri i o svome poslaniku sallallahu alaihi ve sellem. Kakva i kako je moguća saradnja sa onima koji zastupaju akidu koja svodi sva Allahova tebareke ve ta'ala svojstva na samo nekoliko njih, a ostavlja i zanemaruje sva druga Allahova tebareke ve ta'ala svojstva? Kakva je moguća saradnja i kako sarađivati, a Allahu tebareke ve ta'ala se ne ogriješiti? Kako je moguće sarađivati sa onim koji osnove vjere grade na filozofijama i, kako kažu, racionalni? A da su racionalne, bile bi pokorne Allahu tebareke ve ta'ala i njegovom resulu sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, na racionalnim promišljanjima i raspravama, to jeste koji su u biti uzeli akidu Mu'tezila, pa prihvataju od vjere ono što im u glavu pristaje, a odbacuju od vjere ono što im ne paše. Kako je moguće sarađivati sa onima koji dopuštaju i dozvoljavaju razne vidove širka, koji ćemo naći među našim narodom, posebno onoga koji je vezan za turbeta i za kaburove, gdje ne samo da se postojeća turbeta miču i uklanjaju, ne, to se ne radi, već se nova uspostavljaju. Kako sa takvima raditi i sarađivati i na kojoj osnovi? Jedino mimo ove dinske. Kako sarađivati sa onima koji ne samo da ne spriječavaju te vidove širka, nego često i sami učestvuju u tome? Kako sarađivati sa onima koji daju utočište raznim sihirbazima, vračarima, onima koji zapisuju i daju im da predvode džemate kao imami, iskorištavajući narod i lažući im? Na kojoj osnovi raditi i sarađivati sa takvima? Ne samo da se onima koji zapisuju to ne prigovara i ne samo da se ne spriječavaju u tome, već se često podržavaju i postavljaju kao imami među ljudima. Kako raditi i sarađivati sa onima koji priznaju i prihvaćaju sufijske, derviške tarikate, koji su izmišljeni i novotarija u Allahovoj tebareke ve ta'ala vjeri i put zablude očitog i jasnog dalaleta? Kako sarađivati sa onima koji sarađuju sa takvima, koji takve podržavaju i štite i pomažu, koji podržavaju one koji iskrivljavaju Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru
i smije li se i može li se sa takvima raditi i sa takvima potpomagati. Kako raditi i sarađivati sa onima kojima uopšte nije briga, ne interesuje ih ono sa čime su došli svi Allahovi tebareke ve teala poslanici na čelu sa prvakom i pečatom svih vjerovjesnika Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem, sa onima koje ne interesuje uopšte ispravno uspostavljanje ubudijeta i ibadeta Allahu tebareke ve teala, već se vjera uzima kao interes, kao dućan i kao zarada. Kako sarađivati sa onima koji je tevhidullah uopšte ne interesuje, da ga tumače ljudima i objašnjavaju, a jedne po jedne generacije umiru i odlaze, ne znajući temelj i osnovu zbog koje su došli na ovaj svijet. Kako sarađivati sa onima koji je širk uopšte ne interesuje, koji na njega ne upozoravaju, niti na njegove vrste, niti na njegove puteve i načine. Kako sarađivati sa onima koji su ljude zabavili raznim ispravnim filozofijama koje ne mogu gladnog nahraniti niti žednog napojiti, koje vrijeme oduzimaju i snagu čovjekovog uma crpe, koje ljude zbunjuju u njihovoj vjeri, koji se nisu zadovoljili izvorima ove vjere, te su ih ostavili po strani i učinili mrtvima da se Kur'an uči, a živi da se njima manipuliše raznim filozofijama i raznim praznim i ništavnim ideologijama. Kako raditi i sarađivati sa onima koji su dali mogućnost učenicima najvećih din dušmana, dokazanih radnika protiv islama orientalista i iz Zagreba i iz Beograda, koji su takvima dali mogućnost da uče našu omladinu akidi na fakultetu i u medresama, one koji su diplome dobili kod pape u Vatikanu, kako sa takvima raditi i sarađivati, a u isto vrijeme Allaha tebareke ve teala se bojati?